Sve je spremno za početak novogodišnjeg turnira u malom fudbalu, čiji su organizatori Sportski centar i Klub malog fudbala Čaršija iz Trstenika, koji će ove godine okupiti 80 ekipa u 6 kategorija. Sportski centar Trstenik u saradnji sa futsal klubom Čaršija iz Trstenika evo već tradicionalno organizuje novogodišnji turnir kao i letnji turnir u malom fudbalu. Ove godine imamo rekordan broj ekipa, kako u mlađim kategorijama, tako i u seniorskoj kategoriji. To nas mnogo raduje, posebno nas raduje što imamo mnogo veliki broj ekipa u odnosu na prošlu godinu što se tiče mlađih kategorija. To je budućnost i nadam se da će svi građani opštine Trstenik koji budu dolazili da gledaju ovaj turnir, da uživaju u majstorima malog fudbala ovde u hali sporta. Vi kao sportski centar ste se potrudili da budete odličan domaćin kao i uvek, jer znamo da Trstenik i sam sportski centar ima zaista fenomenalne uslove za organizaciju ovakvih, a i još drugih takmičenja. Pa sve je spremno što se tiče malog turnira novogodišnjeg turnira u malom fudbalu. Nakon toga imamo i turnir u basketu 3x3 krajem januara, tako da puno paramo ovaj januar, radimo što se tiče samih turnira i da neki događaj priuštimo ovde našim građanima opštine Trstenik. Nadam se da ćemo ovde ovaj turnir provesti kako treba i da najbolja ekipa pobedi. Imamo dosta ekipa sa strane, imamo dosta ekipa i ovde iz Trstenika. Nadam se da će neke ekipe iz Trstenika ući bar u polufinale i finale da se bori za jednu od najvećih nagrada, to je novčana nagrada u seniorskoj kategoriji oko 100.000 dinara, a u mlađim kategorijama primili smo i pehare i medalje, diplome, tako da sve kategorije dobit će vredne nagrade. Završavamo polako celokupnu organizaciju ovog zimskog turnira u malom fudbalu. Ove godine je malo i naše iznenađenje. Ukupan broj ekipa premaši 80, što je i do sada najjači turnir koji mi pravimo. 32 ekipe u seniorskoj kategoriji i 46 ili 7 ekipa u mlađim, to ćemo još da vidimo, pošto je trenutno izlačenje u toku, pa imamo još uslov da prihvatimo još jedan ili dve mlađe ekipe. Koliko je predviđeno da ovaj turnir traje? Pa sada, tu je malo došlo do nekih, da kažem, slatkih muka organizacije, jer imamo dosta veliki broj ekipa koje moramo da rasporedimo u 10 do 12 dana celokupne organizacije. Raduje činjenica da će i ove godine veliki broj ekipa doći sa strane iz brojnih gradova i opština van Trstenika. Da, imamo i taj jedan lep podatak da su broj ekipa prijavljenih od Čačka do Aleksinca. Imamo ekipu iz Čačka, imamo ekipu iz Kragujevca, Kraljeva, Kruševca, Aleksinca, Ćuprije, okolnih naših komšija, da kažem Vrnjačke Banje, tradicionalno Brusa, Aleksandroca i okolnih mesta Trstenika. Ovogodišnji turnir biće ne samo rekordan po broju ekipa, već i po broju učesnika, imajući u vidu da će se na parketu hale sportova u narednih 12 dana pojaviti preko 700 učesnika u svim kategorijama. Za najbolje ekipe i pojedince obezbeđene su prigodne nagrade i priznanja.